Kutanja, Ranč Mesne industrije Bajra. Dograđiva se za koride. Ovdje je direktor Bajra. Gdje mi je direktor? Naružaje se direktor. Da vidimo. Direktor se naružava. Direktore, šta kažeš? Gdje je ovo novo? Tu je, znači, novi... Hoćemo odgovor. Ajde da vidimo. Direktor, hoću u vrh. Ovo je direktore od Adija Zekana, budući teškaš. Ovo je, ovo su Ivrina stada. Ovo isto je od Ivri. Safeta. Navigerovića. Ovo je od Mrkonje sin. 2,5 godine. Koliko je težak, direktore? 700 kila. Evo je junca Stevana. Treba se telt. Ovdje je dvoje. Opa, evo ga, hoće izaći. Ibru. Ovo je Medonica. Zadnja pobjeda na druženju kod Mehe i Rejlca. Dobro se pokazava, direktor. Laka, pa neko je laki, direktore. Medonica je dobar. Da vidimo gore drugog vlasinca, direktore. Crni, šta ima crni? Sajo. Uglavnom direktor robe ima, to je... Od Mrkija sin. Od Mrkog sin. Od Čalara, od Dačića. Znači ovo je Šaronja kupljen prije 20 dana. Čamla Mutabića Slasinja. Budući teškaš. Krivo roba. Od Safeta Gondrebus. Krivorog od Safeta. Ivo, treba telt. Sve pod Garešom Stevene. Krivorog, će on borbe direktno? Uće. Znači, nade su Šaronja. Dvije i pol godine. 700, koliko? 700? 34. Bit će vodača, direktor. A? A bit će?
Berešim, ti. Šta rogo, šta rogove ne vraćaš? A? Ivro. Kako? Rogove, pod debelim. Pa i debel je. Jeste debelo. Ha? Odolio doveski do. Ima junaca, ljubavi. Da vidimo. Sve je tip top. Sve je tip top pojelice. Nema da fali, a? Kaka je ova, je ovdje, Bajra? U igru ova. Hoće on da se bode, hoće on. Ova, ova je direkt refini. Ova je ovdje. Treba rogove zaštiti. Ovo treba malo rogove zaštiti, ovo je fin izliva. Vidiš ako dere ruh, treba mu zaštiti ono ruh. Fin je ovo. Biće bodača, direktore. Never a fault. Kaka ova igra? Ljud, a? Šta kažeš, direktore, za arenu? Kad se arena pravi, direktore? Čeva protjela. Šta se pravi dole? Znači, bit će tribine? Čeva protjela, odmah pravi. Znači, da bude bezbjedno, da bude... Jes. I sad je bezbjedna, nema šta. Isto u stadionu u Madridu. Glavu liči na staru. Na Jovan glavu. Na Jovan, isto. Ovo je vano, fi. Koliko je ovo, mladi je? Šta? Mladi je. Nema nijem kozu. Samo trebamo rog zaštiti. Koliko? Ovo. Kolicu. Kolicu. Bravo, vidi kakav. Ovo, evo, evo. Što? Šitam. Možda sljedeće, ovo. Samo možda ovo je dobro. Ja šta je vrtenje. Ovo je? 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 Ovo je?
to bi bilo. Ale za posjetioce, za koride. Sve je tu original, znači stolovi, sve. I tu je arena. Ranč je ograđen ko kineski zid. Došlo je malo slivadi. Nada, šta li je Bajri? Prošle godine 3 borbe, 3 pobjede. Sin od starog Garašije šampiona Balkana. Tražimo se protivnik kod Muje. Bajri, nema još 3 godine, 634 kila. Buduća nada. Mir. Mrkonja. Bajri je starog Mrkonje sin. Budući teškaš, to naš. Lasinjac, uzijet s lasinja, budući teškaš od Bajri, mlada nada. Moja će imati osnovicu.